Delegacija ZEDO kantona koju su predvodili premijer Nezir Pivić i predsjedavajući Skupštine Čazim Huskić prisustvovala je svečanom otvaranju 18. Međunarodnog sajma privrede Tešanj Bosna i Hercegovina 2024, koji je okupio 611 izlagača iz 15 zemalja. Zemlja partner je Republika Indonezija, a grad partner grad Cazin. Premijer Pivić je čestitao Udruženju privrednika Biznis centar Jelah Tešanj, što je 18 godina posvećeno promociji tešanske privrede i ukupnog poslovnog ambijenta u ovom gradu i kantonu, poželivši dobrodošlicu svim izlagačima, a posebno kompanijama iz zemalja, regiona i svijeta. Dodao je da u ovom kantonu mogu pronaći kvalitetne i provjerene partnere u svim industrijama i branšama. Ovdje su stasali najveći privredni giganti u državi. Imamo desetine i desetine malih i srednjih preduzeća koja dobro posluju i orijentirana su ka izvoznim tržištima. Lideri smo u industrijskoj proizvodnji, izvozu. Imamo odličnu pokrivenost uvoza izvozom. Naš kanton je zaista zamajac realnog sektora federacije i države Bosne i Hercegovine. Vjerujem da su toj poziciji doprinijele i mjere poticaja kantonalne vlade. Podsjetit ću vas da je naša priča o jačanju konkurentnosti malih i srednjih preduzeća i obrta počela prije gotovo dvije decenije. Mnogi programi mjere poticaja su bili pionirski u federaciji. Programi su kroz godine doživljavali određene promjene, ali je cilj ostao isti – jačanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća i obrta, te stvaranje ambijenta u lokalnim zajednicama za privlačenje investicija, otvaranje novih pogona i zapošljavanje, istakao je premijer ZEDO kantona. Dodao je da je ovogodišnji program poticaja privrede vrijedan 9,4 miliona konvertibilnih maraka i najveći je do sada. Samo za jačanje konkurentnosti malih i srednjih preduzeća izdvojili smo 3 miliona konvertibilnih maraka, za podršku obrtima i tradicionalnim zanatima 1 milion, za jačanje turizma pola miliona, podršku sajmovima također pola miliona konvertibilnih maraka. Trenutno u našem kantonu imamo 22 poslovne zone sa hiljadama zaposlenih u proizvodnim pogonima i nema ni jedne poslovne zone da vlada i ministarstvo privrede nisu učestvovali u izgradnji infrastrukture, istakao je premijer dodavši da je vlada koju predvodi osim povećanja izdvajanja za subvencije napravila dodatni iskorak u odnosu na privredu tako što se direktno uključila u traženje partnera i promociju investicijskih prednosti ovog kantona u inostranstvo. Želimo da dodatno jačamo realni sektor ZEDO kantona da dovede nove velike investitore koji će prepoznati komparativne prednosti ove regije, kao što su povoljan geografski položaj, snažna industrijska osnova i dobre drumske veze, koje će biti još mnogo kvalitetnije, kada se završi izgradnja autoputa, poručuje premijer Nezir Pivić, a navedeno između ostalog u informaciji koju smo dobili iz pres službe ZEDO kantona.